blagdan Svetog Martina, u našim krajevima tradicionalno prolazi u znaku pučkih obreda i veselica te krštenja mladog vina. U sklopu manifestacije Okus jeseni, krštenje mošta u Požeškoj šetališnoj zoni obavio je vinski kardinal Vlado Bauer, proglasivši novog vinskog kuma Ivana Jurkovića. Ajmo kume, ajmo kume, dajte malo podrške. Meni je to čast, ja sam već bio kum vinski kad sam bio predsjednik udruge Stjepan Kotl, ali ovo je gradski kum, tako da je to posebna čast. Kardinal mi je dao do znanja da moram obaći sve vinograde da vidim kakva je situacija u vinogradima. Ova godina je prosječna što se mene tiče, bilo je malo mraza, malo leda, malo ptice, šuma je kolo i ptice napadaju dosta, tako da i tu problem. Na brojnim štandovima predstavile su se obiteljska poljoprivredna gospodarstva koje se bave prodajom domaćih lješnjaka, jabuka, čajeva, ljekovitih biljaka, aronija, lavande i brojnih drugih proizvoda, a građani su Okuse jeseni imali priliku osjetiti u pečenim kestenima i bundevama. Organizator manifestacije i ove godine je turistička zajednica grada Požege. Okupili smo preko 50 izlagača iz cijele Slavonije i Baranje. Moram reći da je to do sada najveći broj svake godine. Zapravo baš na ovoj manifestaciji bude sve više i više izlagača koji prodaju domaće slavonske autentične proizvode. Ispred gradskog muzeja besplatni je razgled grada. Osim toga posjet gradskom muzeju Požega koji ovim danas baš organizira i prezentaciju nekih od dijela muzeja u Loncu. A ovaj tjedan je u organizaciji turističke zajednice Požeško-slavonske županije do danas zapravo dani okusa Zlatne Slavonije, dakle 7 restorana u kojima sudjeluju restorani koji imaju tradicionalna jela. U šetališnoj zoni proglašeni su i pobjednici 8. županijskog ocjenjivanja meda, natjecanja koje je organizirala pčelarska udruga Zlatna dolina. Ukupni pobjednik kao i najbolji u kategoriji meda od bagrema bio je Mladen Škorić, a najbolji cvjetni med napravio je Robert Androjić. Ovo mi je već treća nagrada, no većinom na županijskim natjecanjima u ocjenjivanju kvalitete meda. Uz ljudski trud važni su i prirodni čimbenici jer važno je šta medi, koliko medi, kakvi su vremenski uvjeti, da li je bilo mraza, vlaga, temperatura, sve to. Martinje je obilježeno i u vinogradu Veleučilišta u Požegi. Gosti su imali priliku kušati mlada vina sorti Graševina, Pinot, Bijeli i Sivi, Chardonnay te Merlot. U našim krajevima možda je akcent na svetom vinku, ali ovo je onaj čin gdje to grožđe mošt prelazi u vino i svakako treba obilježavati jednakim intenzitetom. Godina je bila izvrsna što se tiče kakvoće, međutim količine su znatno manje jer smo imali i smrzavanje i leda i bilo je dosta tih vremenskih nepogoda, tako da ovaj urod koji je ostao je u biti dar. U sklopu Martinja Požeško veleučilište obilježilo je 10. obljetnicu stručne prakse društvenog odjela. Cilj današnjeg događanja je uspostaviti još bolje odnose sa našim partnerima iz gospodarstva, iz lokalne zajednice. Budući da već 10 godina surađujemo sa njima u sklopu društvenog odjela, htjeli smo ih na neki način okupiti, da razmijenimo iskustva i da uspostavimo još bolje kontakte za budućnost. U suradnji sa našim mentorima na društvenom odjelu i u suradnji sa mentorima iz naših partnerskih institucija, evo mi već 10 godina surađujemo u cilju unapređivanja kvalitete studentskog znanja. Atmosferom na Martinju u Kutjevu zadovoljni su bili organizatori, udruga Kutjevački vinari. Biće veselo, jučer smo imali fišijadu, drugu po redu tradicionalnu, sad već danas je na trgu, evo, poslije blagoslova tu pred crkvom Blažene Djevice Marije. Idemo dolje na trg i uz pjesmu, uz vino, uz tamburice ćemo nastaviti. Vinogradarska godina je bila u redu, a to ćemo vidjeti tek kad vino bude gotovo i kad kušamo prva mlada vina. Evo, to je sad ovo vrijeme Martinja. Po podrumu sad još su pretakanja, kušanja, jel te, mlado vino sad ko ima drvene posude, znači bačve stavlja u drvene bačve i tako. Kao i na Požeškom Martinju, tradicionalni blagoslov i krštenje mošta obavio je vinski kardinal Vlado Bauer. Na manifestaciji se okupilo i više od 2000 planinara. Po povratku s obronaka Krndije u centru Kutjeve, a već po tradiciji ih je dočekala glazba, te su se mnogi zadržali na druženju uz ples, pjesmu i vrhunsku kapljicu. Najbolji mi je dio kad se susrećemo sa planinarima, kad dolaze ujutro, to mi je nešto najdraže. S obzirom da sam trenutno izbačena iz takta jer sam operisala koljeno,
ne hodam na stazu i ne mogu da igram, ali ja igram ovako, malo mi srce igra. S obzirom da je moj muž iz Kutjeva, onda smo mi inicirali također društva iz Bosne i Hercegovine i ostale i na to sam ponosna. Zaista i vrlo je lijepo, svake godine dolazimo i tako. Prvi puta, ali ne zadnji put. Znači, fantastično. Prvi put sam ušao u Plemenare, prvi put sam došao u Kutjevo i sad s njima normalno ću doći češće. Fantastične stade imate, malo prenaporne za mene, da imam kondiciju, ne. Ali ovdje ovo je